Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je danas da je ruski lovac MiG-31 sprečio dva američka bombardera da naruše granicu Ruske Federacije. Iznad Barencovog mora otkriven je vazdušni cilj koji se približava državnoj granici Ruske Federacije. Da bismo identifikovali vazdušni cilj i sprečili narušavanje ruske državne granice, MiG-31 lovac iz sastava dežurnih snaga protiv vazdušne odbrane dignut je u vazduh. Navodi se u saopštenju, prenose RIA Novosti, dodaje se da je posada ruskog aviona identifikovala vazdušnu metu kao dva američka strateška bombardera B-1B. Kako se MiG-31 približavao, američki avioni su promenili kurs leta, okrenuli se i potom se udaljili od ruske granice, navode iz ruskog ministarstva.